Skupštinski odbor za prosvjetu jednoglasno je podržao inicijativu za predlog izmjena Zakona o visokom obrazovanju, kojim bi se studentima koji su školovanje počeli po starom sistemu produžio rok studija do kraja studijske 2016-2017. godine. Inicijativu je podnio poslanik Liberalne partije Andrija Popović, koji ocjenjuje da je ovo rješenje od velike važnosti za značajan broj studenata koji nisu uspjeli da završe po starom sistemu. Velikom broju studenata koji zbog financijske, porodične ili druge objektivne situacije studije nisu završili po starom sistemu, rok bi mogao biti produžen za godinu dana. Poslanik Liberalne partije Andrija Popović kaže da bi bez ovog rješenja veliki broj studenata izgubio trud i uspjeh uložen u prethodnim godinama. Vjerujem kad smo to radili ranijih godina da ćemo to još uraditi i ove godine i izaći u susret tim studentima, odnosno studentkinjama od kojih su mnogi u nezavidnoj situaciji i ako to ne bismo uradili, prosto ne znam što bi se dogodilo sa tim ljudima. Veliki je broj studenata koji su započeli i nisu završili školovanje po starom sistemu, samo oko 40-ak sa medicinskog fakulteta. Jedan veliki broj mladih žena na Univerzitetu Crne Gore koje osnuje porodicu prije diplomiranja napravi veliku pauzu. Vrlo je neprincipijelno ne priznati veliki uloženi trud. I dok su neki školovanje prekinuli zbog objektivnih razloga, postoje i oni koji su zaboravili na svoje obaveze, kaže predsjednica odbora za prosvjetu Branka Tanasijević. Podsjeća da se rok za završetak studija produžavao više puta, no kako dodaje, bez obzira na to, odbor je spreman da podrži inicijativu studenata. Naročito što mi se obratio jedan broj studenata koji su imali određene porodične teškoće, koji su imali zdravstvene probleme, smrt u porodici. Znači, ne radi se zaista da su svi studenti ti koji su zaboravili na svoje obaveze. Ima i takvih koji vjerovatno napravili su pauzu, a znamo da je readaptacija na učenje nije nimalo lagan proces. Razlog više, kako kaže predsjednica odbora, da se inicijativa podrži je taj što među studentima postoje i oni kojima je do završetka školovanja ostalo svega 1 ili 2 ispita. Sa druge strane, ono na što studenti treba da obrate pažnju jeste novi sistem reorganizovanja nastave na univerzitetu koji je predviđen za školsku 2016-2017. godinu. Apel studentima uputila i poslanica Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović. Mladi ljudi treba dobro da obrate pažnju svako na svom fakultetu, te nove uslove koje postavlja novi sistem reorganizovanja nastave, da sutra ne bi došli do toga da mi njima produžimo studiranje po starom, a da onda to u odnosu na uslove koje treba da ispune da bi počeli da rade kao pripravnici ne dovede do toga da apsolutno to nema nikakve svrhe. Članovi odbora su uvjereni da će prijedlog naići na potpunu podršku poslanika na sjednici Skupštine. Pored inicijativa, odbor je usvojio i predlog izmjena Zakona o predškolskom obrazovanju, kojim je predviđeno da troškove boravke i ishrane djece plaća roditelj. Korisnik koji ostvaruje prihode u iznosu minimalne zarade zaposlenog i manje plaćaće 90% troškova, dok roditelj koji ostvaruje mjesečni prihod u iznosu polovine minimalne zarade plaća 80% troškova ishrane u ustanovama.